Centralna džamija u Tutinu postala je mala da primi sve njene redovne posjetioce. Iz tog razloga džemac na čelu sa imamom ove džamije odlučio se na proširenje, te je zahajirali rekonstrukcijske radove i uči sa džumanama za proučene dova. Ova dogradnja i nadogradnja i proširenje centralne džamije nije ni zbog nama, ni zbog Jordama. Dakle, nije to da bismo kazali, hajde sad trebamo, nego je baš potreba, što se pogotovo vidjelo u zadnjih par godina, a evo, hvala Allahu, ta ideja i to što smo razmišljali polako je sazrelo i Allah nas je počastio time da smo, inša Allah, danas u prilici da, ako Bog da, inša Allah, otpočnemo sa radovima, a prije početka, ono kako je to i red, kako je to i vjera nas uči, da uputimo dovu Allahu Dželešanuhu, da ovo naše hajri dijelo bude od hajra i za hajr, kako za nas, tako i za one koji će doći iza nas. Imam je podsjetio da kada je građena ova džamija 70. godina, govorili su da u njoj neće imati ko da klanja, a danas je postala tjesna za klanjače. Kad je ova džamija počela da se radi, pomenut ću, bilo je priče tada, ko se seća, da neće u njoj imati ko da klanja. Taka je bila priča, što se radi tolika, šta će to. Sad, hvala Allahu, pored ove džamije ima još 4 džamije ovdje u našem gradu. Gradi se još i još će se, ako Bog da, inša Allah, graditi. Ali ova džamija u kojoj jesmo mi, kojoj smo, dakle, je potrebna i zaslužuje jedno temeljno, dakle, umivanje, rekonstrukciju, dakle, na dogradnju, dogradnju. I dakle, isti razloga smo se odlučili na ovaj hajli čin. Na ovom hajrli skupu izaslanik mešihata islamske zajednice u Srbiji bio je direktor medrese Gazi Isa Beg Rešat Efendija Plojović, koji je kazao da je strah zbog opustili džamija Bošnjaka 90. godina bio opravdan. Ova džamija je negdje otprilike sagrađena u 19. vijeku. Obnovljena, eto, pred kraj ili u drugoj polovini 20. vijeka. I vjerovatno ono što je on prenio, da su se tada plašili da neće imati ko u njoj klanjati, je taj njihov strah bio i opravdan. Zašto? Zato što 90. i doista su naše sandžačke džamije opustele. I svi smo mi svjedoci, posebno vi stariji, ali eto i mi malo mlađi. Dijeljenje na Božjem putu je način da se zaštitimo od različitih belaja i nedaća, kazao je Efendija Plojević, dodajući da je ovo prilika za sve one koji žele sevabe koji će nam teći i nakon naše smrti. Ulaganje svoje imovine za uzdizanje Allahove dželešanuhu vjere, a džamije su mjesto gdje se veliča uzvišeni gospodar, gdje se njemu ibade čini, jeste najbolje mjesto i najbolja adresa gdje svako od nas treba usmjeriti shodno svojim mogućnostima. Braćo moja draga, sadaka ili dijeljenje na Božijem putu jeste način da se zaštitimo od iskušenja i raznih belaja i nedaća. Sadaka ili dijeljenje na Božijem putu jeste način da produžimo sebi život na dunjaluku. Ali je sadaka i dijeljenje na Božijem putu i način da obezbijedimo sebi sevabe koji će nam teći bez ikakvog umanjenja i nakon naše smrti i preseljenja sa ovoga svijeta, kada budemo sami u grobu. Evo prilike, a evo i poziva da se uključimo svi u ovu hajrli akciju i zamolimo uzvišenog gospodara da nam pomogne kako bi što prije bili u prilici da u ovoj proširenoj džamiji adekvatno broju koji želi u njoj klanjati što prije obavimo namaz. Sa džume namaza u prisustvu nekoliko desetina vjernika Hafiz Abdurrahman Efendije Kujević proučio je dovu za hajrli početak rekonstrukcijskih radova centralne džamije u Tutinu.